Manifestacija Dani Beograda održava se od 16. do 19. aprila i to u spomen na dva veoma bitna datuma iz istorije Beograda, podseća predsednik Skupštine grada Nikola Nikodijević. On dodaje da se 16. aprila 878. godine prvi put u istorijskim dokumentima pominje naziv grada Beograd, dok se 19. aprila 1867. simboličnom predajom ključeva grada od turskih vlasti Beograd ponovo vraća Srbima. Zahvalnost Vojsci Republike Srbije, Ministarstvu unutrašnjih poslova koji svake godine učestvuju sa nama u obeležavanju Dana Beograda, jeste protokol predviđa pre svega paradu koji ide kroz Knez Mihajlovu ulicu zajedno sa orkestrom, zajedno sa vojskom, sa konjicom Ministarstva unutrašnjih poslova, naravno i počasna paljba sa Kalemegdana u znak od počinjenja manifestacije Dani Beograda, i to je jedna lepa tradicija koja verujem da će i u decenijama koje su pred nama da se ispoštuje i koji će slaviti buduće generacije. Beograd je imao burnu prošlost i mnogi važni događaji koji će ostaviti neizbrisiv trag u istoriji ne samo Srbije, već i Evrope i sveta, odigrali su se upravo u našem glavnom gradu, ističe Nikodijević. Svi bi trebalo, naglašava on, da budemo ponosni na našu istoriju, da negujemo tradiciju, čuvamo svoju veru, pismo i kulturu, ali da ih prenosimo na buduće generacije. Mi imamo veliki broj manifestacija koji su tokom ovih 4 dana održava u Beogradu. Imate mogućnost da se u toku tih dana Beogradu upoznate. Na primjer, ove godine program predviđa upoznavanje sa likom i delom Mome Kapora, Jelisavete Načić, Ivana Meštrovića. Imaju istorijske ture koje govore o Stefanu Nemanji, obilazak spomenika Stefanu Nemanji. Prvi put može organizovano se vidi u okviru manifestacije Dani Beograda i nedavno završeni hram Svetoga Save. Mi se trudimo da imamo bogatu kulturnu ponudu tokom dana Beograda, da Beograđanima koji su rođeni u novim generacijama predstavimo kulturu, istoriju našeg grada, ali i onim ljudima koji su u poseti Beogradu da se upoznaju sa svom njegovom veličinom i njegovom lepotom. Polaganje venaca na Kalemegdanu prethodio je svečani defile kroz Knez Mihajlovu ulicu, u kojem su učestvovali pripadnici Vojske Srbije i Ministarstva unutrašnjih poslova, dok su glumci Omladinskog pozorišta Dadov na mestu predaje ključeva odigrali predstavu.